Nakon poslodavaca i privrednika na budžetske pregovore stigli su sindikalci. Na sto su stavili nekoliko zahtjeva. Najvažniji su potpisivanje opšteg kolektivnog ugovora, povećanje plata u realnom sektoru, povećanje najniže plate, povećanje naknada za vrijeme nezaposlenosti i izmjene zakona o radu. Nakon dvosatnih pregovora od vlade su dobili odgovor da će doći do povećanja najniže plate. Kada tačno i za koliko, ne zna se. Sve zavisi od rasta BDP-a i to tek treba da se dogovori. Pa to ćete čuti kad onda donesemo konačnu odluku o tome, ali ja kažem da je naše opredjeljenje, mi smo i prošle godine intervenisali, upravo zbog toga je nakon mnogo godina nepomiranja, da kažem, visine plate došlo upravo do povećanja. Ja znam da to mora da bude puno više od onog što će se desiti. Da se konačno riješe dva goruća problema za sve radnike, tiču se svih radnika, to je pitanje potpisivanja opšte kolektivnog ugovora, povećanja najniže plate, koja bi trebalo da iznosi 50% od prosječne plate u Republici Srpskoj, to je standard. Sindikat lobira za realni sektor. Vlada poručuje da ni u javnom sektoru neće biti povećanja, ali ni smanjenja potrošnje na plate, iako je to uslov MMF-a. Predsjednik Republike nedavno je najavio mogućnost povećanja plata u administraciji zavisno od ekonomskih pokazatelja. Teorija Željke Cvijanović je potpuno drugačija. Mi moramo imati veći rast od 3,5. On je nedovoljan da bismo na tržištu rada i u pogledu broja zaposlenih i visini primanja to moglo osjetiti. Ali mi, naš cilj je, kao što ste vidjeli, jeste da rast ide u kontinuitetu i to znači da u narednih nekoliko godina mi moramo da pređemo prvo, dakle 4,5%, pa da onda pričamo da su takve stvari zaista realne. O tome će se sutra razgovarati i sa predstavnicima MMF-a. Za 3 sedmice počeće i razgovori o opštem kolektivnom ugovoru, ali i izmjenama zakona o radu. Vlada priznaje da zakon nije dobar i da su izmjene neophodne.